Dobroveče, poštovani gledalaci, počinje informativna emisija Globus. Na samom početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. Usvojen predlog budžeta za 2021. godinu za grad Kruševac. Smanjuje se broj hospitalizovanih u opštoj bolnici Kruševac. 1300 litara medicinskog alkohola donirano opštoj bolnici Kruševac. Završena prva faza rekonstrukcije škole u Makrešanu. U subotu hladnije sa kišom, maksimalna dnevna temperatura 6 stepeni. Danas je održana 30. telefonska vanredna sednica Gradskog štaba za vanredne situacije grada Kruševca, a doneti su sljedeći zaključci. Kafići, restorani, tržni centri i uslužne delatnosti mogu da rade do 20 časova bez korišćenja muzike u bilo kom smislu. Radno vreme ustanova kulture od ponedeljka 21. decembra biće produženo do 21 čas, imajući u vidu da ove ustanove i programi koji se održavaju u njima ne predstavljaju izvor rizika za pogoršanje epidemiološke situacije. Ustanove kulture su u obavezi da se tokom svog rada pridržavaju propisanih epidemioloških mera. Obavezuju se svi na obavezno korišćenje lične zaštitne opreme u zatvorenom prostoru, kao i na otvorenom prostoru u onim situacijama gde se ne mogu izbeći međuljudski kontakti. Nastaviti sa pojačanim zajedničkim inspekcijskim nadzorom u koordinaciji inspekcijskih organa grada Kruševca i republičkih inspekcijskih organa, kao i drugih državnih organa na nivou Rasinskog okruga. Mere stupaju na snagu danas i važiće do ponedeljka 28. decembra 2020. godine. Na poslednjem zasedanju sednice Skupštine grada Kruševca u ovoj godini pred odbornicima se našlo 56 tačaka dnevnog reda. Pored usvajanja budžeta grada za narednu godinu, usvojen je i plan razvoja grada za naredne 3 godine, kao i planovi i programi javnih preduzeća i ustanova. Poštujući sve propisane mere bezbednosti i zdravlja i zaštite od COVID-19, ova Skupština grada Kruševca održana je u bioskopu Kruševac. Poštujući sve epidemiološke mere i sa preporukom Zavoda za javno zdravlje održat ćemo 5. sednicu danas u sali bioskopa u zahvalnosti kulturnom centru koji nam je to omogućio u svojoj novoj sali. Odbornici su spremni, mi takođe, i pokušat ćemo da usvojimo 56 tačaka dnevnog reda koje danas imamo. Najbitnije od njih je naravno usvajanje predloga budžeta grada za 2021. godinu, ali ne treba zanemariti ni važnost drugih tačaka. Odbornici Skupštine grada Kruševca usvojili su budžet za 2021. godinu koji je za 12,8% veći u odnosu na prošlogodišnji. Ovo je najveći budžet u istoriji grada Kruševca, preko 4 milijarde i 640 miliona dinara. Budžet je napravljen po uputstvima koje je dalo Ministarstvo finansija, ali i ono što je najbitnije da je na realnim osnovama zasnovan na statistici o primanjima i prihodima koje je budžet imao u toku ove godine. Izuzetno je razvojni i investicioni, trudit ćemo se da sve investicije koje smo zacrtali ove godine, odnosno za narednu godinu, da ih isprovedemo. Malo je karakterističan po tome što, eto, vrlo je neizvestan jer ne znamo kako će se odvijati stanje što se tiče COVID-a i što se tiče potreba vezanih za COVID, ali spremni smo, para u budžetu ima, budžet nije opterećen nikakvim kreditima i ja se nadam da ćemo uspešno realizovati budžet za 2021. Budžetom je predviđen nastavak radova na rekonstrukciji Trga kosovskih junaka, asfaltiranje ulica po prioritetima kako u gradskom, tako i na seoskom području, izgradnja komunalne infrastrukture, nastavak uređenja lokacije starog aerodroma, rekonstrukcija zdravstvenih ustanova, škola i vrtića. Glavna tačka je, po svemu sudeći, odluka o budžetu grada Kruševca, kojim se nastavlja ambiciozan plan lokalne samouprave grada Kruševca u realizaciji raznih komunalnih infrastrukturnih oblasti. Nastavljamo sa izgradnjom jednog novog centra koji se zove Stari aerodrom. Radimo brojne puteve i ulice kako na gradskoj teritoriji, tako i na seoskom području. Ono što jeste interesantno da je predlog odluke o budžetu veći za skoro 13% u odnosu na budžet za 2020. godinu, a 8% je veći od rebalansa budžeta za 2020. godinu. Takođe, ono što jeste bitno podvući da se ovim budžetom uspostavlja nastavak rasta razvoja grada Kruševca, ali i povećanje standarda žitelja grada Kruševca,
pored samog ovog budžeta grada Kruševca koji je ovog puta skoro 4 milijarde i 800 miliona dinara, primećene su ogromne sredstva koje dolaze iz Republike Srbije, koje možemo vidjeti u smislu izgradnje autoputa, spajanje centralne Srbije, imamo već sada COVID bolnicu u gradu Kruševcu, mislim da su ove dve investicije uz naravno aerodrom koji će se također graditi na lokaciji koja je predviđena u Rosuljama, zaista svrstati grad Kruševac u jedan od najrazvijenijih grada u Republici Srbiji pa i šire. Odlukom o budžetu grada za 2021. godinu planirana sredstva su u ukupnom iznosu od 4 milijarde 774 miliona, od kojih su 4,6 milijarde sredstva iz budžeta i 133 miliona iz zapravo drugih izvora budžetskih korisnika. Projektovan budžet je za 18% veći u odnosu na odluku budžeta iz 2020. godine. Budžet je planiran odgovorno i realno, uvažavajući sve parametre makroekonomske politike i realizaciju budžeta za 2020. godinu, godinu koja je zaista bila i teška, pogođena epidemijom virusa COVID-19. Prihodi će se ostvariti najviše po osnovu poreza na zarade i to prouzrokovano povećanje minimalne cene rada 6,6% od januara 2021. godine, kao i povećanje broja zaposlenih u trgovinskom zapravo lancu na teritoriji starog aerodroma i povećanje broja u drugim privrednim subjektima. Grad Kruševac i lokalna samouprava imaju jasnu viziju u kom pravcu žele da se Kruševac dalje razvija, a to su, kako ističu, dosadašnjim domaćinskim pristupom i dokazali. Na COVID odeljenjima opšte bolnice Kruševac, prema rečima direktorke doktorke Vesne Stević-Gajić, smešteno je 196 pacijenata. Za 24 sata bilo je 26 prijema i 24 otpusta. Poslednjim podacima u COVID odeljenju je smešteno 196 pacijenata. Za 24 sata bilo je 26 prijema i 24 otpusta. Ako to poredimo sa prošlonedeljnim izveštajima, beležimo blag pad. Pre samo nedelju dana imali smo 246 bolesnika na COVID odeljenjima, znači sad je nešto manje, ali ne postoji velika razlika između broja primljenih i otpuštenih pacijenata. Znači, još uvijek je situacija ozbiljna i apelujem na pridržavanje svih protivepidemijskih mera. Čuvena zaplenjena Viljamovka prerađena je u medicinski alkohol i raspodeljena opštoj bolnici Kruševac, Domu zdravlja i gerontološkom centru. Radi se o oduzetoj sirovini koja je 2005. godine inspekcijskim nadzorom oduzeta i stavljena van upotrebe, podsjetila je Mina Todorović, sekretar Crvenog krsta, i dodala da je medicinski alkohol obezbeđen zahvaljujući Vladi Republike Srbije, Ministarstvu za rad, trgovinu, turizam i telekomunikacije, kao i sektoru tržišne inspekcije. Preduzeće Vino Župa Aleksandrovac prihvatila i oduzetu sirovinu od 6510 litara i bez naknade preradila u medicinski alkohol. Od 3,82 litara sirovine proizveden je 1 litar 75% etil alkohola, dakle do ukupna količina dobijenog medicinskog alkohola je 1700 litara koji će se koristiti za dezinfekciju i prevenciju protiv koronavirusa. Danas opštoj bolnici u Kruševcu ustupit ćemo 1300 litara medicinskog alkohola za njihove potrebe, a ostatak ćemo donirati Domu zdravlja Kruševac i Gerontološkom centru Kruševac. Ovo je jedan naš znak pažnje, jedna podrška i velika zahvalnost svim zaposlenima u zdravstvenom sistemu, svim lekarima, medicinskim sestrama, tehničarima i ostalom medicinskom, nemedicinskom osoblju koji su naši heroji, koji svakodnevno se bore na prvim redovima za očuvanje života svih nas. Alkohol će se koristiti za dezinfekciju COVID odeljenja i opreme, ali i za dezobarijeru, istakla je ovom prilikom Vesna Stević-Gajić, direktorka opšte bolnice. Ovaj medicinski alkohol ćemo koristiti za dezinfekciju osoblja na odeljenjima, za dezinfekciju prostora na odeljenjima, ali ono što je najbitnije je da medicinski alkohol će nama koristiti za dezinfekciju u dezo tunelu,
koji u ovim zimskim mesecima koristi i druga dezinfekciona sredstva, ali s obzirom na niske temperature, jedini je alkohol taj koji se ne ledi. Donacija je stigla, mogu da kažem da u pravo vreme, baš zbog ovih vremenskih prilika. Pored opšte bolnice, medicinski alkohol doniran je i Domu zdravlja kao i gerontološkom centru. Prva faza rekonstrukcije škole u Makrešanu, u kojoj su smešteni učenici područnog odeljenja osnovne škole Branko Radičević, je završena. Tokom ovih radova zamenjena je krovna konstrukcija, postavljeni su novi oluci, a odrađeni su i novi trotoari. Prva faza radova na rekonstrukciji škole u Makrešanu, u kojoj su učenici područnog odeljenja osnovne škole Branko Radičević, je završena. Prethodnih mjesec dana smo radili na prvoj fazi. To je kompletna rekonstrukcija krova, odradili smo nove oluke i odradili smo trotoare. To je i planirano prvom fazom radova. Do kraja zimskog raspusta odradit ćemo kompletne elektroinstalacije i aparate za automatsku dojavu požara, a druga faza radova planirana je za proleće, kada ćemo odraditi kompletnu fasadu, unutrašnje radove, menjat ćemo stolariju, unutrašnje molerske radove i time ćemo zaokružiti kompletno renoviranje škole. Kako ističe direktorka škole Dragana Ivanković, zahvaljujući izvođaču, radovi prve faze završeni su i pre roka. Što se tiče vrednosti samog projekta, vrednost je 3,2 miliona dinara. Gradska uprava finansira, znači, kompletno renoviranje škole, prvu i drugu fazu. Ja se zaista ovom prilikom zahvaljujem ljudima iz gradske uprave na odobrenim sredstvima za rekonstrukciju škole i naravno našim roditeljima, učenika škole, na razumevanju i na strpljenju, jer smo od 23. novembra, kada su krenuli radovi, morali smo i decu da izmeštamo iz škole, tako da su deca do kraja polugodišta bila u matičnoj školi u Kruševcu. Područno odeljenje u Makrešanu ima 45 dece i 4 profesora razredne nastave, a u objektu je smeštena i predškolska grupa. Tokom ove godine Centar za stručno savršavanje Kruševac je i pored otežanih uslova rada usled epidemiološke situacije realizovao ukupno 28 seminara. Od toga 26 je održano neposrednom realizacijom u prostorijama centra, a 2 seminara realizovano su putem interneta. Pandemija virusa COVID-19, koja je uticala na rad svih ustanova iz oblasti obrazovanja, prinudila je ove ustanove, a među njima i Centar za stručno usavršavanje, da prilagode uslove rada novim izmenjenim okolnostima. Kao odgovor na novonastalu situaciju, Centar je intenzivirao organizaciju online seminara, a premeštanjem u digitalno okruženje stvorili smo nov prostor za nesmetanu realizaciju programa i kontinuirano usavršavanje nastavnika, ističe direktor ove ustanove Nikola Đugurdić. Izazovi sa kojima smo se susreli u ovoj godini 2020. u samom Centru za stručno usavršavanje, kao i ustanove koje se nalaze u samoj oblasti obrazovanja, u mnogome su promenile tok poslovne politike koju vodimo. Kao što i svi znamo, izazvane su globalnim širenjem pandemije virusa COVID-19, tako da privikavamo se, intenzivirali smo rad online seminara u prethodnom periodu, zbog novonastale situacije zabrane okupljanja, tako da sve što možemo preokrenuli smo u virtualno okruženje rada. Kako Đugurdić navodi, Centar za stručno usavršavanje će u 2021. godini sve napore i planirane aktivnosti usmeriti na profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju na teritoriji grada Kruševca i šire, realizacijom planova stručnog usavršavanja škola, stručnih aktiva i strukovnih udruženja. Planovi jesu modernizacija uslova rada same ustanove, kako za korisnike, tako i za zaposlene u samoj. Neki od planova jesu da nastavimo da radimo na jačanju kompetencija zaposlenih u oblasti obrazovanja. Planovi što se tiče naučnog kluba jesu da radimo na projektima promocije i popularizacije nauke u što širem broju za sve naše građane od 7 do 77 godina i također da radimo na saradnji sa Gradskom upravom i Nacionalnom akademijom za javnu upravu što se tiče stručnog usavršavanja zaposlenih u Gradskoj upravi. Također, navodi Đugurdić, u narednoj godini radit će se na unapređenju uslova ustanove kako bi se zadovoljile potrebe krajnjih korisnika, ali i samih zaposlenih u Centru za stručno usavršavanje.
direktorka Kulturnog centra Kruševac Violeta Kaplarević i savjetnik u legatu Milića od Mačve Ljubiša Đidić predstavili su tradicionalni program Druže ljublje za Milića, koji će tokom januara mjeseca kruševljanima biti dostupan online. Zbog epidemiološke situacije, tradicionalni program Druželjublje za Milića organizuje se u izmijenjenom obliku i sastoji se samo od izložbe 30 autora, ne samo iz Kruševca, već iz cele Srbije. Zaista nam je žao što je izostao onaj drugi deo gde imamo to tradicionalno druženje umetnika, slikara, glumaca na ovaj dan, dakle, sa ovom izložbom i gde se zapravo priprema jedna duhovna gozba uz degustiranje i tog tradicionalnog Milićevog pasulja koji se priprema po njegovom receptu. Svakako da nam je drago da evo, bar na ovakav način svake godine obeležimo dakle, ovakav ovakvim programom podsjećanja na ovog velikog umetnika koji zaista je ostavio veliki trag i gde mi kao prestoni grad cara Lazara se trudimo da sa njegovim slikama kojih imamo ovde u fundusu 120 dakle predstavimo našoj široj javnosti, ne samo našim sugrađanima, već i Srbiji, da je zapravo naše to umetničko delo pravo naše blago, samim tim što i galerija nosi naziv Kosovo, prvi prag Srbije. Od osnivanja legata Milića od Mačve 2000. godine, Društvo ljubitelja umetnosti Milića od Mačve održavalo je tradicionalni program Druželjublje za Milića. Kroz okupljanje pisaca dve pune decenije oživljavan je lik i delo velikog srpskog umetnika koji je ostavio bogat legat našem gradu. Dragocenost ove galerije je zapravo nešto što evo, već dve decenije traje u Kruševcu. Milića više nema, ali Milić je prisutan i danas ovde. Milić je zapravo želeo da okuplja tu duhovnu elitu, tu duhovnu snagu Srbije, a evo u Kruševcu mi predstavljamo kroz ovu prelepu izložbu tradicionalnu, predstavljamo ta duhovna zrnca koja iz plemenitog goriva entuzijazma nastaju ovde u našem gradu, a zapravo odavde zrače isto tako, moglo bi se reći, i po celoj Srbiji. To je ono što je znamenje Milića, to je ono što nosi unutrašnju ideju ne samo našeg grada, nego istovremeno predstavlja kroz Milića srpsku kulturu. Izložba udruženja Rasinius imponuje raznolikošću i predstavlja neku vrstu jedinstva raznolikosti i raznolikosti jedinstva i pokazuje u kojoj meri je danas umjetnost postala borba za dušu. U prostorijama Fudbalskog saveza Rasinskog okruga održana je svečana dodela nagrada Rasinska zvezda 2020, a najboljim pojedincima za proteklu 2020. godinu u kategorijama najbolji fudbaler, najbolji trener, sportski radnik i najperspektivniji sudija. U prostorijama Fudbalskog saveza Rasinskog okruga uručena su vredna odličja najzaslužnijim fudbalskim radnicima u 2020. godini. Zbog aktualne epidemiološke situacije, tradicionalni novogodišnji koktel ove godine izostao, te su se samo dodelila godišnja priznanja najzaslužnim pojedincima uz poštovanje svih preporučenih mera Vlade Republike Srbije. Prošle godine smo videli koliko to zaista znači i uz onaj veliki, lep novogodišnji koktel. Videli smo da su svi dobitnici, to je svi nominovani bili sa svojim porodicama, i to je pokazalo nama da stvarno smo već u prvoj godini uspjeli da od ove nagrade napravimo, da to priznanje bude stvarno značajno i veliko za naš okrug. Zato baš iz tog razloga nismo ni hteli da propustimo da ove godine dodelimo najboljima, nažalost, u ovakvoj situaciji i u ovakvom ambijentu, ali šta ćemo, sljedeće godine bit će bolje. Najbolji fudbaler u 2020. godini je Rakić Marko iz fudbalskog kluba Gornji Stepoš. Pre svega, hvala Fudbalskom savezu Rasinskog okruga. Čast mi je biti u ovoj dodjeli uopšte da primim ovo priznanje. I pored ove teške situacije, ponovo je Fudbalski savez Rasinskog okruga uspeo da organizuje ovako nešto. Bilo ko od nas konkurenata da je uzeo ovu titulu ne bi bila greška od nas trojice. Hvala još jednom Fudbalskom savezu. Nagradu za najboljeg trenera u 2020. godini je poneo Anđelković Nenad iz fudbalskog kluba Sloga iz Majdeva.
smatram ovo kao neku nagradu i ne samo kao ličnu, nego i za neki svoj klub, s obzirom da, eto, tako jedna grupa ljudi u klubu nekako jednako svi nekako rade na tome. Možda ovo malo i nepravda u smislu prema nekim drugim ljudima u klubu, proglašava se najbolji igrač ili najbolji trener, mada mislim da svi oni ljudi u klubu su imali veliku zaslugu, pa tako ispadne pomalo i nepravda prema njima. Najbolji sportski radnik je Pendo Milivoje iz fudbalskog kluba Čitluk, a u njegovo ime nagradu je preuzeo sin Mirko Pendo. Zahvalio bih se svima u ime svog oca koji iz zdravstvenih razloga bio sprečen večeras da bude sa vama. Jako je počastovan ovom nagradom i trudit će se da svojim radom opravdao priznanje. Najperspektivniji sudija za 2020. godinu je Milićević Petar iz Kruševca. Pre svega bi se zahvalio predsjedniku na uslovima koje je stvorio za nesmetano suđenje, također bi se zahvalio i komisiji koja me izabrala i komesaru koji je na ukazanom poverenju. Također bi se zahvalio i starim kolegama koji su mi pomagali prilikom suđenja. Još jednom hvala svima. Prema rečima predsjednika Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Vladana Gašića, proteklu godinu obeležila je izgradnja Borčevog stadiona u Bivolju, a plan je da se u 2021. godini počne sa izgradnjom stadiona na mestu sadašnjeg terena Kruševačkog fudbalskog kluba Jedinstvo. A kako nas vreme očekuje za vikend, gledamo u nastavku. U subotu hladnije sa kišama, a krajem dana sa susnežicom duvaće umeren severni i severozapadni vetar, pritisak oko normale. Jutarnja temperatura 1, a maksimalna dnevna 6 stepeni. U nedelju oblačno uz kišu, susnežicu i vlažan sneg koji je verovatniji na zapadu Srbije. Od ponedeljka sledi brzi porast temperature uz pojačan južni i jugoistočni vetar. Veći deo iduće sedmice biće toplije od proseka uz povremenu kišu. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Globus. Hvala vam na pažnji i prijatno!